Prva sednica štaba za vanredne situacije gradske opštine Lazarevac u novom sazivu održana je danas. Sve je spremno za predstojeću zimu, a obezbeđene su dovoljne količine rizle i soli. Na današnjoj prvoj sednici štaba za vanredne situacije gradske opštine Lazarevac imali smo 5 tačaka. Prva tačka je usvajanje poslovnika o radu štaba za vanredne situacije na teritoriji gradske opštine Lazarevac. Izveštaj o priprema za nastupajući zimski period koji nas očekuje za zimu 2020-2021 godina, zatim donošenje odluke o plaćanju po zakonu sahrana osoba preminulih od COVID-19. Četvrta tačka nam je bila izrada sve potrebne papirologije kao i pečata za normalno funkcionisanje štaba za vanredne situacije i peta tačka pod razno. Sve tačke su prošle jednoglasno. Također bi iskoristio ovu priliku i zamolio sve svoje sugrađane kao i predsjednike skupština stanara, upravnike zgrada da iskoriste svoju obavezu, a to zakonsku obavezu, da se jave u javno preduzeće za komunalnu privredu, da na vreme obezbede svoje lokacije, odnosno ispred svojih zgrada, pripreme se za nastupajuću zimsku službu, tako da kažem, da obezbede dovoljne količine rizle soli. Javno preduzeće za komunalnu privredu Lazarevac je obezbedilo dovoljne količine soli i rizle za nastupajuću zimu. Građani to mogu podići svakodnevno besplatno u prostorijama javnog preduzeća za komunalnu privredu. Takođe, što je za nas značajno, za razliku od prethodnog perioda, pripremili smo mnogo veći broj mehanizacije za nastupajuću zimu, što od javnog preduzeća Toplikacija, što od javnog preduzeća za komunalnu privredu. Što se tiče Doma zdravlja dr. Đorđe Kovačević i specijalne bolnice za endemsku nefropatiju, oni su radili komplet servise agregata vezano za nesmetano funkcionisanje ako dođe u slučaju, ne daj Bože, do prekida snabdevanja električnom energijom. Što se tiče nekih još drugih tekućih stvari, upoznali smo sve prisutne u štabu za vanredne situacije vezano kakva je trenutno epidemiološka situacija u Lazarevcu, da trenutno do ovog trenutka kada ja sa vama razgovaram imamo trenutno 326 obolelih trenutno od COVID-19 na teritoriji opštine Lazarevac, da je njihova, da kažemo, slika zdravstveno stanje malo pogoršano u odnosu na raniji period kada smo imali mnogo manji broj, znači sada dobijamo težu sliku tih bolesnika. Veliki broj Lazarevčana je trenutno u bolnicama, odnosno u zdravstvenim centrima koji su pretvoreni u COVID bolnicu, znači ne mislim pre svega u Arenu. U Areni imamo samo jednu osobu iz Lazarevca, sve ostale osobe su u zdravstvenim centrima Dragiše Mišović, zatim zdravstveni centar Zemun, infektivna klinika. I to je još jedan pokazatelj da sa ovim virusom nema šale. Takođe, javno preduzeće Toplifikacija, javno preduzeće za komunalnu privredu Lazarevac, ogranak Kolubara, ustanove na teritoriji opštine Lazarevac, sve koje su mogle, a da ne trpi funkcionisanje tih ustanova, redukovali su dolazak zaposlenih na svoja radna mesta i te osobe će raditi, odnosno prema planu i programu tih javnih preduzeća i ustanova, radit će od kuće, odnosno na daljinu. Kažem, još jedan put apel, očekuje nas, kažem, teška zima i usled zimskih padavina koje su najavljene zaista u velikoj meri, ali takođe očekuje nas i zbog celokupne ove situacije oko epidemiologije, odnosno oko COVID-19. Kažem, još jedan put apel, sutra je krizni štab Vlade Republike Srbije u 9:00 u Palati Federacije i sigurno nas očekuje još veće pojačanje mera po pitanju epidemiološke situacije, zbog cele epidemiološke situacije u Srbiji. Prema saopštenju štaba za vanredne situacije, a u vezi trenutne epidemiološke slike u Lazarevcu, od početka pandemije do danas na teritoriji gradske opštine Lazarevac registrovano je 326 osoba pozitivnih na koronavirus.